Danas se sastao opštinski štab za vanredne situacije i održao sjednicu na kojoj se razgovaralo o nekoliko pitanja u vezi sa epidemiološkom situacijom izazvanom pojavom virusa korona. Sjednicom je rukovodio komandant štaba načelnik opštine Radenko Reljić. Razmatrane su dosadašnje mjere koje su na lokalnom nivou poduzete kako bi se zaštitilo zdravlje građana. Planirane su naredne aktivnosti po ovom pitanju, a promijenjena je i struktura članova lokalnog kriznog štaba. Konstatovano je da je opština Kozarska Dubica do sada na svom području sprovodila sve one mjere koje je donosio Republički štab za vanredne situacije, izjavio je zamjenik komandanta opštinskog kriznog štaba Marko Tankosić. Obzirom da je Republički štab za vanredne situacije zahtijevao od svih opština i gradova da dostave izveštaje o mjerama koje su provedene obzirom na ovu epidemiološku situaciju nastala koronavirusom, tako da smo mi danas u Kozarskoj Dubici na kriznom štabu zasjedali, gdje smo na prvoj tački dnevnog reda izmijenili strukturu članova kriznog štaba, gdje smo smanjili broj na minimalan da bi mogli što lakše da funkcionišemo. Također smo definisali na našem sastanku, odnosno iznijeli mišljenje da smo mi do sada poštovali sve mjere Republičkog štaba za vanredne situacije, a imamo informacije da će od 8. aprila opštine, odnosno gradovi, donositi same odluke o mjerama koje će se sprovoditi. Mi ćemo u narednih 3-4 dana pratiti epidemiološku situaciju. Ukoliko ona bude na ovom nivou ili pogoršana, razmatrat ćemo donošenje novih mjera na području opštine Kozarska Dubica. Do sadašnjim informacijama koje imamo, mi smo u prosjeku gradovima, opštenama u okruženju po broju zaraženih i po broju umrlih, tako da za sada nećemo nikakve mjere dodatne donositi, osim onih koji je donio Republički štab, a onda ćemo 8. aprila ponovo imati sjednicu kriznog štaba pa ćemo vidjeti u kom pravcu ćemo ići. Do četvrtka 8. aprila biće poznati svi detalji rada ugostiteljskih objekata na području opštine, a mjere koje će se sprovoditi na lokalnom nivou zavisit će od epidemiološke situacije i broja oboljelih u narednih nekoliko dana.